Ja sam Snežana Babić iz sela Šakular kod Berana. Ja sam majka 4 djece, 5 je na putu. Imam 2 sina i 2 djevojčice. Sara od 11, Zdravka od 8, Sava od 7, Milica od 4. Život na selu nije lak. Prvo nemamo puta. Kuća nam je skroz propala. Ne radimo ni ja ni muž. Primamo socijalnu pomoć. Socijala nam je 240 eura. To nije dovoljno da se kupe osnovne životne namirnice. Nemam da bi rankaka posao posta, nemam. Ova je stara kuća, dosta je loša stolarija. Loši su kreveti, mnogo stari su kreveti, nisu očuvani. Najteže mi pada na današnji dan kad je loše vrijeme, kad moraju djeca u poljskoj veseli izlaze, nemaju kupatila, nemaju neke uslove tu u kući. Nemamo mogućnosti da im kupimo biciklu ili telefon ili ovaj kompjuter. To im je najveća želja da imaju. Hvala Bože, ima humanitarnih ljudi koji su obišli moju porodicu i sjetili se za nas. Upitana organizacija Srbe za Srbe, te su nas oni pružili ovu podršku da ne obiđu i pokrenuli akciju da pomognu mojoj porodici. Moja želja da moja djeca, kao i ostala djeca, da imaju bolje život na selu. Da imaju toplu sobu i novi krevet i ostalo. Željela bi svi koji su dobre volje da nam pomognu. Od 604 testiranih uzoraka, čiji su rezultati stigli u četvrtak do 20 sati, 29 osoba su bile pozitivne na COVID-19. U pitanju su 24 osobe iz Kragujevca, 4 iz Aranđelovca, 1 iz Topole, ni jedna iz Rače, ni jedna iz Knića, ni jedna iz Batočine i ni jedna osoba iz Lapova, navodi su izveštaj Instituta za javno zdravlje u Kragujevcu. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 1949. godine doneto je uputstvo o osnivanju i radu radničkih saveta. Radnički saveti su bili temelj radničkog samoupravljanja u socijalističkoj Jugoslaviji. Oni su formirani od zaposlenih u svakom preduzeću, kako u industriji, tako i u poljoprivredi. Za razliku od sindikata u koji se samo pregovara, radnički savet je bio organ uprave preduzeća čije su odluke obavezujuće. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 1997. godine rođen je Luka Jović, poznati fudbaler. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 2020. godine umro je Mićo Mićić, poznati političar i profesor fizičke kulture. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić uputuje Božiću čestitku nadbiskupu Beogradskom i metropolitu Ladislavu Nemetu i svim hrišćanskim vernicima koji Božić slave po gregorijanskom kalendaru. Najnoviji spisak za hapšenje najviđenijih Srba na kom se nalazi najbliži članovi porodice Vučić, a koji je po direktnom Kurtijevom nalogu objavio poslanik samoopredeljenja Armed Muja. Zastrašujuće je crtanje mete na čelu bratu i sinu predsjednika Srbije. Kurti samo još maloletnog sina predsjednika Vučića Vukane nije proglasio kriminalcem, izjavio je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Vlade Republike Srbije dr. Petar Petković. Spisak za hapšenje najviđenijih Srba i članova porodice predsjednika Aleksandra Vučića, koje je objavio Armand Muja, visoki funkcioner samoopredeljenje, je lično sastavljao Albin Kurti.
I to svi dobro znaju i u Prištini, to svi dobro znaju i u međunarodnoj zajednici, to dobro zna i predsjednik Aleksandar Vučić. Znate, kada neko sastavlja spisak za hapšenje Srba samo zato što imaju srpsko ime i prezime, kada na tom spisku se nalaze brat i sin predsjednika Aleksandra Vučića, pa jasno je s kim imamo posla. I to vrlo dobro zna i sam predsjednik Aleksandar Vučić. Ali za razliku od Kurtija, koji bi da hapsi celu porodicu Vučić, predsjednik Aleksandar Vučić ne želi da se bavi porodicom Aljbina Kurtija, niti da dira u bilo čiju porodicu. Jer porodica je svetinja, u to se ne dira. I to mora da nauči Aljbin Kurti. Ali zato će, s druge strane, predsjednik Aleksandar Vučić znati i umeti da zaštiti srpski narod na Kosovu i Metohiji. Dakle, ovaj spisak koji se pojavio je crtanje mete na čelo i Andreju Vučiću i Danilu Vučiću. To je, dakle, direktno ugrožavanje bezbednosti članova porodice predsjednika Aleksandra Vučića. Zašto to rade? Zašto to rade u Prištini i šta stoji iza toga? Dakle, i ovaj spisak je najbolji pokazatelj koliko su opravdani svi strahovi Srba na Kosovu i Metohiji, ali i njihovi zahtevi kada traže da se povuku sve liste za hapšenje. Jer one postoje. One postoje i prisutne su. Za razliku od toga što smo mogli da pročitamo u zaista neveštom i nemuštom saopštenju Đeljaja Svećlje, koji kaže da takve liste ne postoje. A ne postoje liste, pa šta je ovo što se pojavilo juče? Na osnovu čega su uhapsili Miljana Adžića? Pa na osnovu tih lista. Evo, ja sam doneo da vam pokažem poziv na saslušanje koje je upućen Goranu Rakiću u junu ove godine, gde treba da se javi Direkciji za teške zločine. Zbog čega? Pa zato što je i on bio na toj listi, gde su i mnogi drugi Srbi, samo zato što su bili na barikadama. Dakle, te liste postoje. Te liste postoje. I zato Srbi, između ostalog, su i na barikadama, jer brane svoje živote. Naravno, pored tog zahteva postoje i oni drugi zahtevi koji se odnose na to da se uhapšeni oslobode, ali i da se kosovska policija sa dugim cevima i oklopnim vozilima povuče sa severa Kosova i Metohije i da KFOR garantuje da se oni više neće vraćati na sever Kosova i Metohije, jer tamo nemaju šta da traže. Vremenska prognoza. Sutra u Lapovu kišovito vreme. Temperatura 4 do 9 stepeni.